Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da je ruska vojska zauzela grad Melitopol na jugu Ukrajine. Predstavnik ministarstva odbrane Rusije, general Igor Konašenkov, rekao je medijima da se nastavlja posebna vojna operacija. Rusi sve čine da bi se osigurala sigurnost civila i provokacije od ukrajinske obaveštene agencije i nacionalista, rekao je Konašenkov i dodao da su tokom noći oružane snage Ruske federacije pogodile visoko preciznim oružjem objekte vojne infrastrukture Ukrajine. Utvrdio je više puta da se vatra sprovodi samo na objektima vojske infrastrukture, te da su ruske oružane snage uništile 821 vojni objekat, među kojima 14 vojnih aerodroma, 24 protivavionska raketna sistema, 7 vojnih aviona, 7 helikoptera, 8 vojnih brodova ukrajinskih mornaričkih snaga. S druge strane, ukrajinski ministar zdravlja tvrdi da je ubijeno 198 civila u ruskoj invaziji na Ukrajinu. Ukrajinski mediji tvrde da je pogođena i civilna zgrada u Kijevu. Predsjednik Rusije Vladimir Putin pozvao je ukrajinsku vojsku da svrgne svoje vojstvo, koje je nazvao bandom narkomana i neonacista koji su se smestili u Kijevu i uzeli za taoce celi ukrajinski narod. Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski, prema pisanju američkih medija, odbio je ponudu Amerike da ga evakuiše iz Ukrajine, poručivši da mu je potrebna municija, a ne prevoz. I dok traje vojna operacija Rusije u Ukrajini, Savet Evrope je juče ukinuo članstvo Rusiji, što je Rusija dočekala kao dobrom vešću koja je, kako je rekao Medvedev, otvorila priliku da se vrati smrtna kazna u ruski zakon. Sjedinjene Američke Države su sankcionisale 4 visoka ruska zvaničnika. Veće sigurnosti Ujedinjenih nacija izglasalo je rezoluciju u kojoj se osuđuje ruska invazija na Ukrajinu. Francuska će u okviru NATO-a poslati 500 vojnika u Rumuniju i 4 ratna aviona u Estoniju. Glasnogovornik ukrajinskog predsjednika Vladimira Zelenskog, Serhij Nikiforov, saopštio je da su u toku pregovori Kijeva i Moskve o održavanju pregovaračkog procesa. I dok traju osude zvaničnika i plasman oprečnih informacija u medijima, rusko-ukrajinska kriza preti globalnoj opskrbi hranom, jer su ove dve države najveći svetski dobavljači hrane. Veruje se da će poskupiti pšenica, kukuruz i suncokretovo ulje, te da će alternativne isporuke za svetsko tržište biti ponuđene iz Amerike i Kanade.